Na 28. godišnjicu znak sjećanja na one koji su za odbranu domovine nesebično dali ono najvrijednije, živote, brojne delegacije položile su cvijeće na centralno spomeno obilježje poginulim braniteljima u proteklom odbrambeno oslobodilačkom ratu. Na prve dane organizovanog otpora agresiji na Bosnu i Hercegovini i formiranje srebreničkih ratnih brigada podsjetio je Abdurrahman Fazlić, ratni komadant 212. Brdske brigade Srebrenik. U svom obraćanu posebno je naglasio da je kroz ove dvije brigade u toku rata prošlo više od 8000 boraca, od kojih je njih preko 200 dalo svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine. Bila je presičena ova komunikacija Srebrnih Tuzla i mi smo morali to izvršiti deblokadu i otpočeo je taj sukob i ovaj, otpočeo su oržane akcije. Međutim, za vrlo kratko vrijeme opština Srebrnih bila je slobodna tako da smo već 21. Juna 1992. godine bili potpuno slobodni. Nakon oslobođenja opštine mi smo i rješavanja ovih događaja koji su slijedili nakon u Smolovući, mi smo krenuli u formiranje 21. srebrničke brigade. Odluku o formiranju brigade donio je okružni štab, odnosno drugi korpus. Mnogi od njih, kako istakao Fazlić, nagrađeni su priznanjima. A Ibrahim Salihović, Amir Djedović, Mirzet Đanić i Mirsad Mustafić odlikovani su najvišim zlatnim ljeljanom posthumno zlatnim ljiljanom odlikovanje Ibrahim Cviko. Na značaj ovog datuma prisutne su podsjetili glavni nosioci današnje manifestacije, udruženje Obdor 92-95. Ovo je poseban dan za nas pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine da dočekamo a, ove, ove godišnjice jer smo svjedoci svih ovih dešavanja, posle ratnih, mnogi borci su nam svaki dan nestaju, ali mi smo eto, smogli snage da se borimo za sve pripadnike i ovo je još jedan dokaz današnje okupljanje, da smo još živi i da imamo snage bori se za dalje za naše saborce i za one borce znači, za, koji koji nas napuštaju, umiru od, od bolesti, znači borit ćemo se za njihove porodice dok smo god mi živi. Ovi hrabri sinovi Bosne i Hercegovine 90. godina su stali u odbranu domovine, a sada u posljeratnom periodu bore se za prava demobilisanih boraca i njihovih porodica. Srebrenički branitelji su heroji koji su boreći se na ratištima širom Bosne i Hercegovine dali nemjerljiv doprinos u odbrani naše domovine.